Za nepuna dva meseca od kad su počeli radovi na akvaparku, urađeno je više od planiranog, pa će prva faza građevinskih radova, umjesto u aprilu sljedeće, biti završena do kraja ove godine. Ipak, za investitora, privredno društvo Amiga Aqua, važnije od dinamike je da radovi budu izvedeni po najvišim standardima. Danas su radnici koji je angažovao izvođač Razvoj Marković iz Krupnja počeli da zidaju prvi sprat upravne zgrade i restorana. Upravna zgrada će imati prizemni deo i dva sprata, ali ne celom dužinom, i bit će povezana sa ulazom u akvapark koji će biti između ova dva kružna objekta. Restoran će imati dva nivoa i veliku terasu na višem spratu sa pogledom na akvapark. Prostor između upravne zgrade i restorana i Olimpijske ulice bit će popunjen zemljom celom dužinom i na njemu će biti izgrađen parking. Uporedo sa zidarskim radovima teku pripreme za prvi bazen koji će biti izgrađen ovde. Zemlja je iskopana do dubine od 6 metara kako bi prvo bila podignuta mašinska zgrada za održavanje celog akvaparka. Iznad nje će biti izgrađen bazen. Zemlja iskopana u ovom i ostalim delovima bivšeg fudbalskog terena bit će iskorišćena za nasipanje prostora za parking. Prvobitno je planirano da površina vodenog parka bude 3,5 hektara. Pošto je Amiga Aqua zakupila i teren C, park će se prostirati na oko 6 hektara. Budući sportsko-rekreativni kompleks Raj imaće više bazena za decu i odrasle sa različitim zabavnim sadržajima. Oko najvećeg bazena sa talasima teći će takozvana lenja reka. Projektom su predviđeni i tereni za rekreaciju, kabine za tuširanje i presvlačenje. S obzirom na površinu, broj bazena i kapacitet od najmanje 5000 posetilaca na dnevnom nivou, Raj će biti među najvećim akvaparkovima u regionu. Kao najveća letnja turistička atrakcija, zabavni vodeni kompleks će značajno obogatiti banjsku turističku ponudu, a Vrnčanima dati šansu za posao. Istovremeno, plaćanjem zakupa, privredno društvo Amiga Aqua svake godine doprinosi opštinskom budžetu. Po isteku ugovora o zakupu, potpisanog na 30 godina, Vrnjačka banja će postati vlasnik sportsko-rekreativnog kompleksa Raj, koji je jedna od najvećih investicija u ovoj deceniji.